E a rodada de bola. É mais. Diga, Júlio, mais um pito. Ok, posso abrir. Abro só por ele aqui em Itália, deixa o Itália. Dobra, e eu tenho um pito para ele. Chama. Brilho. Deixa eu dar o brilho. Opa. Dobra. Mogu se to, šta se desi? Ja u momentu kad sam blokirao, vidio da li, bum, genital. Ja se pomerim sa strane, okej? Okay. Pomerim se sa strane, mogu se odavljati, okej? Okay. Glava. Isto stvar, ako mi se desi ona pa, odavljati, pa ovo. Nisam morao da čekam, jedan, dva, tri, dobro? Ne ugledajte, znači da radi, ovo, ima, jedan, tu, dva, okej? Razumem? Ja prvi put nekog uvijek, uvijek. Ako te jako iznenadio, pa, evo, ok. Čim sam odradio ovaj jedan. Evo ga, ba, top 3. Evo je mi, da. Evo ga, ba. Ajde, nema.